Sportski pozdrav iz Kristalne dvorane u Zrenjaninu, gde je pre nekoliko trenutaka završena posljednja utakmica u kategoriji seniora. Naravno, polufinale je u pitanju. Novosadska ekipa Farkaš Trans lako i ubedljivo savladala je ekipu Dr. Popović rezultatom 5:1. Moj večerašnji sagovornik Goran Šćepanović. Gorane, vaši utisci posle meča? Pa, prvo bih želio da čestitam protivničkoj ekipi na stvarno fair i korektnoj igri. Ne bih se baš složio samo da je bilo lako i ubedljivo, možda to rezultat tako govori, ali to je sasvim drugačije bilo tokom igre. Šta da kažem, tradicionalno izvanredan turnir u Zrenjaninu. Zrenjanin je poznat kao grad koji voli futsal, ljudi tu vole mali futbal i vidi se po njihovom broju koji su došli da isprate ovaj turnir. Finale igramo protiv ekipe Sasa, koja je sastavljena od sve samih, što bivših, što sadašnjih reprezentativaca, iskusna, dobra ekipa, sve je otvoreno. Recite mi, igrali ste grupnu fazu protiv ekipe SAS, oni su vas dobili 4:1. Teško, kažu da je teško da na jednom takmičenju jedna ekipa pobedi drugu dva puta. Pa dobro, ne mora to ništa da znači. Grupa je grupa, finale je finale, finale je uvijek neizvjesno. Odlučuju sitnice, trenutak inspiracije nekog igrača, greška, bilo šta. Kažem, bila je to zaslužena pobjeda u grupi ekipe SAS-a, mada mi nismo bili kompletni, ali mislim da će finale opravdati očekivanja, da će biti izvanredna utakmica. Ok, u četvrtfinalu igrali ste protiv domaće ekipe Sportski centar Bambi. Činjenica je da je publika bila na vašoj strani, iako je ovo domaći teren. Šta mislite u finalu, šta će se desiti po pitanju publike? Pa ne znam, to je bilo interesantno i nama, mada ni ta ekipa nije bila kompletna, znamo, u četvrtfinalu. Nije dosta igrača igralo koji su igrali u ranijem toku turnira. Finale ko finale, igramo protiv ekipe iz Zrenjanina, mislim da će publika biti na njihovoj strani, što bi bilo normalno, sve ostalo je, ne bi bilo normalno. Dobro, znate da igrate pod pritiskom? Pa naravno, mi igramo već ne znam ni koliko turnira smo odigrali, tako da to nam ne predstavlja problem. Ok, Gorane, hvala i puno sreće u finalu. Hvala vama. Sve okej.